Windows 7 je sistem koji je po meni, a i po mnogima, bio Microsoftov vrhunac stabilnosti i vizualne dopadljivosti, ali evo pravim video o njemu da li se može koristiti i danas, jer zamislite, prošla je 14 godina od kako je Windows 7 predstavljen, dakle sada već davni 2009. godine. Nasljednik mnogo osporavane Viste, koja je za svoju dobu pojavljivanja tražila previše hardverskih resursa, sedmica je popunila sve te praznine i postala dominantni i pravi nasljednik sada već prastarog Windows XP-a. Što se tiče današnjeg stanja, Windows 7 je i dalje funkcionalan, ali je prestao dobijati zvanične sigurnosne update od Microsofta još prije 3 godine. Također, velika većina novog softvera nema podršku za Windows 7 poput recimo Google Chroma, dok recimo Firefox i dalje radi sa update-ima. Igre također sve više i više gube podršku na sedmici, te polako ali sigurno se gura u zaborav. Ono na što se ja ne mogu odvići u Windowsu, a na što sam upravo navikao koristeći Windows 7, jeste Start menu. Njegova jednostavnost, preglednost i dostupnost. Nema tu živih ikona, putanja koje vode po 3 i više klikova da biste stigli do određene stvari, sve je tu u manje više 2 klika. Zatim, kao što sam već naveo na početku, Windows 7 je donio mnoge vizualne i funkcionalne promjene u odnosu na prethodni Windows Vista operativni sistem, uključujući novi taskbar i AeroPeak funkcije. Također je poboljšao brzinu rada i stabilnost sistema. Također, Windows 7 je donosio od prvog Windows Defendera sa naprednijim firewallom, poboljšanim sistemom od zaštite od virusa i špijunskog softvera, kao i naprednog sistema za enkripciju podataka. Još jedan od noviteta koji je Windows 7 tada donio je bio Windows Media Player 12, koji je uključivao mnoge nove funkcije za reprodukciju muzike i video snimaka. Također je podržavao i nove i audio i video formate. Mislim, zamislite da navodim Windows Media Player kao značajnu funkciju, ali u to vrijeme je i bila. Windows 7 je također imao i poboljšan sistem za povezivanje sa drugim uređajima, kao što su recimo mobilni telefoni, digitalni fotoaparati i drugi periferni uređaji. Također tu je bio i novi sistem za podešavanje mrežnih konekcija. Što se recimo tiče programerske strane, Windows 7 je imao poboljšanu podršku za razvoj aplikacija, uključujući recimo novi Net Framework, Service Pack 1 3.5 i Visual Studio 2008, također Service Pack 1. Windows 7 je također implementirao i funkciju pod nazivom Windows XP Mode, a to vam je danas funkcija za kompatibilnost koju posjeduju svi novi Windowsi. Dakle, mogli ste da označite tu stavku koja je ovdje nosila naziv Windows XP Mode, koja je omogućavala kompatibilnost sa nekim starim softverom ili igrama, odnosno programima koji su napisani za Windows XP na Windows 7 operativnom sistemu. Dakle, uprkos tome što je podrška za Windows 7 zvanično završena u januaru 2020. mnogi korisnici i dalje koriste ovaj operativni sistem. Ako ste i vi jedni od njih, onda bih toplo preporučio da polako ali sigurno prelazite na nešto novije, minimum dakle Windows 10, pošto Windows 8 i 8.1 su također na pragu zaborava. Ako ne želite da imate sigurnosne probleme i propuste, svakako je to potez za odraditi. Dakle, Windows 7 je bio jedan od najpopularnijih Windows operativnih sistema ikada i ostaće svakako neizbrisiv dio istorije računarske tehnologije.